Želimo vam dobro veče, pratite Dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti dana. Članovi predsjedništva BiH u Beogradu sa Vučićem i Erdoganom u Sremskoj Rači prisustvovali polaganju kamena temeljca za autoput Beograd-Sarajevo. Kineska iskustva u inovacijama važna za Bosnu i Hercegovinu, ocijenio ministar Šarović na konferenciji u Beogradu. PDP pozvao SNSD da sa partnerima iz SDA i HDZ formira vlast na nivou BiH. Raspisan javni poziv za idejno rješenje centralnog spomenika na Trgu Srbija u istočnom Novom Sarajevu. Na Sokocu predstavljen idejni projekat postrojenja za prečišćavanje vode za piće. Odličan rezultat taekwondo kluba Romanija na međunarodnom turniru u Tesliću. Sutra sunčano i toplo, krajem dana na oblačenje. Članovi predsjedništva BiH Milorad Dodik, Željko Komšić i Šefik Džaferović učestvovali su danas u Beogradu na trilateralnom sastanku Srbije, Bosne i Hercegovine i Turske. Razgovarano je o veoma važnim projektima kao što je gradnja autoputa Beograd-Sarajevo. Članovi predsjedništva BiH potom su u Sremskoj Rači prisustvovali polaganju kamena temeljca za izgradnju autoputa Beograd-Sarajevo. Autoput će se graditi u dva pravca, Bijeljina-Sremska Rača-Kuzmin dužine oko 18 km i Požega-Kotroman dužine oko 60 km. Izgradnja dionice Sremska Rača-Kuzmin koštaće 225 miliona evra, a dionica Požega-Kotroman 25 miliona evra. Projekat će se finansirati iz zajma Turske Exim banke i budžeta Srbije. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović rekao je danas da je Kina pravi primjer za napredovanje u oblasti inovacija u preduzetništvu i da su njena iskustva značajna za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina zaostaje za regionom kada je riječ o inovacijama i inovacijama u preduzetništvu i treba mnogo toga učiniti kako bi napredovala. Rekao je Šarović, koji u Beogradu učestvuje na konferenciji Kine i 17 zemalja centralne i istočne Evrope o saradnji u oblasti inovacija. Ovo je jedna od važnijih platformi za regionalnu saradnju sa Kinom. Srbija je domaćin ove konferencije koja je posvećena inovacijama. Mislim da posebno Kinezi imaju šta pokazati svima nama obzirom na njihov razvoj. Bosna i Hercegovina zaostaje za regionom kada je u pitanju preduzetništvo i inovacije u preduzetništvu. Moramo mnogo toga da učinimo kako bi napredovali, jer je to danas trend u cijelom svijetu. Kina je pravi primjer za tako nešto, tako da ćemo iskoristiti ovu priliku da kažemo kako je stanje u Bosni i Hercegovini, ali da vidimo šta to radi Kina, ali i Srbija kao zemlja domaćina. Partija demokratskog progresa pozvala je danas SNSD da se prihvati odgovornosti i sa svojim partnerima iz SDA i HDZ BiH formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Portparol PDP-a Anja Petrović istakla je da je to preduslov i za izmjene izbornog zakona kojim bi bili osigurani fer i pošteni izbori i tako ničiji legitimitet ne bi mogao biti doveden u pitanje. Portparol PDP-a Anja Petrović u pisanoj izjavi za medije navodi da visoki zvaničnici SNSD-a pogrdnim riječima koje upućuju opozicionim strankama ne doprinose stabilizaciji političkih odnosa i da takvom retorikom služe samo jednom cilju, skretanju pažnje sa odgovornosti i nemoći svoje stranke da završe započete procese oko formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. Dodala je da je SNSD sam doveo u pitanje svoj legitimitet. O izbornim prevarama, manipulacijama i prijetnjama glasačima ne možemo i nećemo da ćutimo. Sve je dokumentovano i sve je potvrđeno u godišnjem izvještaju OHR-a, navela je Petrovićeva. Zato ponovo pozivamo, prihvatite se odgovornosti i sa svojim partnerima iz SDA i HDZ BiH formirajte vlast na nivou BiH. To je jedini preduslov za izmjene izbornog zakona kojima bi bili osigurani fer i pošteni izbori i kako ničiji legitimitet ne bi mogao biti doveden u pitanje.
Vjerujemo da SNSD-u, ako zaista vjeruje da je tako neprikosnoveno u biračkom tijelu kao što tvrdi, to ne bi predstavljalo nikakav problem. Međutim, ako nije tako, onda je jasno zašto im odgovara da zadrže ovaj status quo i ne pristupe rješavanju ozbiljnih pitanja, istakla je u saopštenju za medije Anja Petrović, portparol PDP-a. Nakon što je predsjedništvo Demokratskog narodnog saveza proteklog vikenda donijelo jednoglasnu odluku da se preispita učešće te stranke u koaliciji sa SNSD-om, svi direktori i ministri iz DNS-a stavili su svoje mandate na raspolaganje vrhu stranke. Nikome nisu važne funkcije nego DNS, saopšteno je iz te stranke. Predsjednik DNS-a Marko Pavić zadužen je da preuzme aktivnosti na organizaciji sastanka sa predstavnicima SNSD-a radi razmatranja novonastale situacije i međusobnih odnosa, o čemu će organi DNS-a donijeti konačnu odluku, saopšteno je iz DNS-a. U Mrkonjić gradu će u četvrtak 10. oktobra biti obilježene 24 godine od agresije oružanih snaga Hrvatske, HVO-a i takozvane armije BiH na 14 zapadno-krajiških opština. Tokom te agresije protjerano je 120.000 Srba, a ubijeno je 2011 civila i vojnika, a šteta od razaranja srpske imovine procijenjena je na 680 miliona maraka. Na pravoslavnom groblju u Mrkonjić gradu pronađena je velika masovna grobnica sa tijelima 181 civila i vojnika. Među civilnim žrtvama ekshumirano je i 10 žena. Mora se istaći da je očigledno da je počinjen ratni zločin, da su prekršena sva pravila ratovanja, norme međunarodnog ratnog prava, još niko za te zločine nije osuđen. Nisu osuđeni ni pripadnici regularnih jedinica Hrvatske vojske koji su počinili masovne zločine nad srpskim civilima, ani pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane i armije BiH. 49-godišnji Bilećanin inicijala MČ priznao je da je u subotu 5. oktobra u večernjim časovima u selu Todorići kod Bileće ubio migranta, saopšteno je iz Trebinjskog okružnog tužilaštva. Migrant je ubijan iz vatrene puške M46, takozvane Tanđare. MČ, koji živi sam u selu Todorići, dok je čuvao stoku, primijetio je razvaljena vrata na seoskoj kući koju je pazio. Uzeo je pušku i u kući zatekao 10 migranata koji su ga napali u namjeri da mu otmu pušku. U tom guranju puška je opalila i jedan migrant je stradao. Bilećanin MČ prijavio je policiji da je ubio migranta. Izlaga je savjest, sam živi, odlučio je da prijavi i sad mi istraga je u toku. Sutra će biti obdukcija pa ćemo da vidimo šta dalje činiti. Biće lišen slobode, idemo standardno. Znači, radi se obdukcija, nakon izvršen je uviđaj, krimtehničko lice mjesta krimtehnički obrađeno. Opština Istočno Novo Sarajevo raspisala je javni poziv za izbor prijedloga za idejno rješenje centralnog spomenika na Novom trgu Srbija, koji treba da asocira na istorijsku ličnost, istorijski događaj i istoriju Sarajevsko-Romanijske regije. Prvorangirani prijedlog bit će nagrađen sa 500 konvertibilnih maraka, drugorangirani sa 300, a treći rangirani sa 100 konvertibilnih maraka. Idejno rješenje treba da predstavlja zaslužne građane iz dalje ili bliže prošlosti, asocira na srpski narod kao kolektivitet na ovim prostorima i sve ono što predstavlja identitet srpskog naroda u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, saopšteno je iz opštinske uprave. Pravo učešća imaju fizička i pravna lica iz Republike Srpske, BiH i Srbije, a svaki predlagač ili grupa predlagača može učestvovati samo sa jednim prijedlogom. Rok za dostavljanje prijedloga je 8. novembar do 12 časova. Predstavnici firme Milanović Tretman Voda iz Kragujevca prikazali su na sastanku sa rukovodstvom opštine Sokolac idejni projekat za izgradnju postrojenja za prečišćavanje vode za piće Bioštica vrijednosti oko 800.000 evra. Načelnik opštine Sokolac, Milovan Bjelica, je rekao da će nakon idejnog rješenja biti nastavljeni razgovori sa projektnim timom,
Republičkim fondom za zaštitu životne sredine i resornim ministarstvom. Sa predstavnicima firme Milanović Tretman Voda razgovarano je i o problemu otpadnih voda, za čije rješavanje će također trebati idejno rješenje i projektna dokumentacija. Postavljanjem dva postrojenja za prečišćavanje pijaćih i otpadnih voda u vrijednosti od oko 2,5 miliona evra, imali bismo u potpunosti uredno vodosnadbijevanje na području Sokoca, rekao je načelnik Bjelica. Policijskoj stanici Sokolac prijavljeno je da je lice osvojilo 69.000 maraka na aparatu za igre na sreću u sportskoj kladionici na Sokocu, a da odgovorno lice u kladionici neće da mu isplati novac uz obrazloženje da je došlo do greške, saopšteno je iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Policijski službenici izvršili su uviđaj i po nalogu tužioca Okružnog javnog tužilaštva u Istočnom Sarajevu privremeno oduzeli aparat radi vještačenja kao i preuzimanja drugih mjera i radnje na rasvjetljavanju krivičnog dijela prevara. Policijskoj stanici Istočno Sarajevo prijavljen je nestanak 43-godišnjeg Željka Pandžića iz Istočne Iliđe, saopšteno je iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Pandžić se 2. oktobra između od 10 i 12 časova udaljio od kuće i nije se vratio na adresu stanovanja. Prema izjavi člana porodice, Pandžić je visok oko 185 cm, težine oko 80 kg, prosjede kose, svjetlih očiju i usporenog hoda zbog povrede desne noge. Nestali je na sebi imao košulju, farmerke, crnu jaknu i poluduboke cipele žute boje. Policijska uprava Istočno Sarajevo poziva građane da ukoliko uoče lice sa fotografije ili imaju bilo kakvu informaciju, obavijeste najbližu policijsku stanicu ili pozovu besplatan broj 122. Na Palama je sinoć počela manifestacija Dani bugarskog filma. Tokom trodnevne manifestacije u Kulturnom centru Pale bit će prikazana 3 filma. Sa projekcije počinju u 19 časova, a ulaz je slobodan. Trodnevnu manifestaciju Dani bugarskog filma na Palama svečano je otvorila ambasadorka Bugarske u BiH Avgustina Cvetkova, kojoj je ovo prva zvanična posjeta Palama. Ambasadorka se osvrnula i na bugarske slikare koji su bili ovogodišnji učesnici Art simpozijuma Jahorina, što dovoljno svjedoči o saradnji iz oblasti kulture, ali je izrazila nadu da će ova manifestacija Dani bugarskog filma biti temelj buduće saradnje opštine Pale i Bugarske. Ta posvještenje je popukana na kmeta. Bugarska ambasada sarađuje sa velikim brojem opština u Republici Srpskoj i BiH i iskreno se nadam da ćemo nastaviti saradnju i sa opštinom Pale. Ova manifestacija bit će održana i u Istočnom Sarajevu, a zatim i širom države. A što se tiče filmova koji će biti prikazani ovdje u Palama, to su moderni filmovi koji pružaju uvid u običan život Bugara i mislim da će biti interesantni za sve uzraste. Nakon svečanog otvaranja prikazan je film Žvaka, a na velikom platnu bit će prikazani film Svijet je veliki i spasenje je iza ugla, u kom glumi i srpski glumac Predrag Miki Manojlović. Posljednjeg dana ove manifestacije ljubitelji 7. umjetnosti imaće priliku da uživaju u filmu Majmun. Nakon ove manifestacije kulturnih dešavanja neće manjkati u Kulturnom centru Pale. Do kraja godine paljanska publika će imati priliku da uživa u još filmova, predstava, ali i u operi. Na 13. međunarodnom tekvando turniru Doboj Open, koji je 5. oktobra održan u Testiću, 6 takmičara tekvando kluba Romanija Pale osvojili su 11 medalja, od toga 5 zlatnih, 1 srebrnu, 5 bronzanih i 1 pehar za najbolju juniorku turnira. Anđela Kovačević je osvojila zlatnu medalju u formama juniorki u kategoriji zeleni pojas, zlatnu medalju u borbama juniorki u kategoriji do 58 kg i pehar za najbolju juniorku turnira. Bogdan Jugović osvojio je zlatnu medalju u borbama juniora u kategoriji do 57 kg i bronzanu medalju u formama juniora u kategoriji crni pojas prvi dan. Andrej Žuža je osvojio zlatnu medalju u formama juniora u kategoriji žutih pojaseva i bronzanu medalju u borbama juniora u kategoriji do 75 kg.
Sava Dragaš je osvojio srebrnu medalju u borbama kadeta u kategoriji preko 60 kg. Aleksandar Klačar osvojio je bronzanu medalju u formama juniora u kategoriji žutih pojaseva i bronzanu medalju u borbama juniora u kategoriji ispod 69 kg. Aleksandar Bilinac je osvojio zlatnu medalju u formama seniora u kategoriji zelenih pojaseva i bronzanu medalju u borbama seniora u kategoriji do 78 kg. 13. međunarodni taekwondo turnir Doboj Open, koji je okupio 250 takmičara iz 25 klubova iz Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, održan je 5. oktobra u Tesliću. Članovi Sokolačkog bokserskog kluba Glasinac, Luka Veljović i Vuk Mičić učestvovat će na Balkanskom prvenstvu u boksu, koji će biti održano od 26. oktobra do 2. novembra u Antaliji u Turskoj. Bokserski klub Glasinac osnovan je 2012. godine i okuplja 30-ak momaka i djevojaka koji dolaze na trening iz susjednih gradova. Trener Sokolačkog bokserskog kluba Glasinac, Predrag Bartula, kaže da sa Balkanskog prvenstva očekuje bar jednu medalju. Pobjeda Aljbina Kurtija iz Samoopredjeljenja na izborima na Kosmetu mogla bi da se ispostavi kao Pirova pobjeda. Vašington iznenada u igru ubacuje koaliciju Hašima Tačija i Ise Mustafe za formiranje buduće vlade u Prištini, pišu Večernje novosti. Prema informacijama lista, udruživanje Tačija i Mustafe jedne od tri moguće kombinacije za sastavljanje nove vlasti. U svakom slučaju, Srpska lista će biti nezaobilazan faktor u donošenju odluka, budući da je u 22 opštine ostvarila ubjedljivu pobjedu. Novosti navode da će Srpska lista, kogod da im ponudi formiranje koalicije, imati tri čvrsta uslova. Ukidanje taksi na srpsku robu, da se otkoči formiranje zajednice srpskih opština i da se poboljša položaj srpske zajednice u pokrajini. Iz svijeta, avioni turske avijacije izveli su napad iz vazduha na objekte kurdskih naoružanih grupa na sjeveru Sirije, objavili su mediji, ali Ankara demantovala te medijske navode. Mediji prenose da je meta napada bio komandni centar kurdske grupe koja podržava antivladinu organizaciju Sirijske demokratske snage u gradu El Malikijah, prenosi TAS. I na društvenim mrežama pojavili su se video snimci o navodnom vazdušnom napadu, ali za sada nije potvrđeno da li su snimci autentični. Za sada nema podataka o žrtvama ili materijalnoj šteti, izvijestila je agencija SANA. Navodi se i da su turski avioni vršili intenzivan vazdušni nadzor nad pograničnom zonom tokom dana. U međuvremenu je Tursko ministarstvo odbrane indirektno demantovalo napise medija da je turska avijacija izvršila napade. U saopštenju se navodi da su završene sve pripreme za moguću vojnu operaciju na sjeveroistoku Sirije. Američki vojnici počeli su da se povlače iz dijelova Sirije duž granice sa Turskom. To je otvorilo put turskom napadu na kurdske snage koji su dugo bile u savezu sa Vašingtonom u borbi protiv džihadista. Donald Trump je zaprijetio da će potpuno uništiti tursku ekonomiju ako Ankara preduzme bilo kakvu akciju koju bi smatrao prelaskom dozvoljenih granica. Američki predsjednik je dodao da su Sjedinjene Države učinile mnogo više nego što je iko očekivao, uključujući i 100% zarobljavanje kalifata. Sada je vrijeme da drugi u regionu, neki koji imaju veliko bogatstvo, zaštite sopstvenu teritoriju, naveo je Trump. 9 osoba je povrijeđeno u njemačkom gradu Limburgu kada je muškarac juče u poslijepodnevnim časovima ukrao kamion i udario u kolonu automobila, saopštila je policija. Iz policije navode da je 7 osoba hospitalizovano, a među povrijeđenima je i vozač koji je kasnije priveden, prenose agencije. Istraga je pokazala da je vozač upravljao kamionom prije sudara, ali još nije utvrđeno da li je nesreća izazvana slučajno ili namjerno. Njemački mediji prenose da je muškarac kamion ukrao nedaleko od mjesta nesreće. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik, a od 20 časova pogledajte razgovor sa načelnikom opštine Istočni Stari Grad Bojom Gašanovićem. Hvala za pažnju i ugodno veče uz program OSM televizije. Članovi predsjedništva BiH u Beogradu sa Vučićem i Erdoganom u Sremskoj Rači prisustvovali polaganju kamena temeljca za autoput Beograd-Sarajevo. Kineska iskustva u inovacijama važna za Bosnu i Hercegovinu, ocijenio ministar Šarović na konferenciji u Beogradu.
PDP pozvao SNSD da sa partnerima iz SDA i HDZ formira vlast na nivou BiH. Raspisan javni poziv za idejno rješenje centralnog spomenika na Trgu Srbija u istočnom Novom Sarajevu. Na Sokocu predstavljen idejni projekat postrojenja za prečišćavanje vode za piće. Odličan rezultat taekwondo kluba Romanija na međunarodnom turniru u Testiću. Sutra sunčano i toplo, krajem dana na oblačenje.